Bismillahirrahmanirrahim. Poštovana braćo i sestre, koristimo priliku da vas srdačno poselamimo u ovom ugodnom ambijentu Harema Sultan Ahmedove džamije i dvorišta Islamskog centra Sultan Ahmed u Zenici. Ovaj program kojim večeras prisustujete jeste program u povodu obilježavanja nove 1446. hidžretske godine, koja ako Bog da nastupa sa akšom namazom sutra. I posebno nam je zadovoljstvo da u ovoj posljednjoj hidžretskoj noći ove hidžretske godine imamo priliku da vas u ovolikom broju poselamimo i da poslušamo ovaj lijepi program koji su izveli imami Medžlisa Islamske zajednice Zenica. Dozvolite mi da posebne selame uputimo muftiji Zeničkom hafizu profesor dr. Mevludin Efendi Dizdareviću, zatim gostu predavaču koji će se večeras obratiti, hafizu profesor dr. Kenan Efendi Musiću i glavnom imamu Medžlisa Islamske zajednice Zenica, magistru Sumedin Efendi Kobilici, kao i svima vama, poštovana braćo i sestre, koji ste na naše veliko zadovoljstvo večeras prisustvovali ovom lijepom programu. U ime domaćina Medžlisa Islamske zajednice Zenica, poselamit će vas glavni imam, magistar Sumedin Efendija Kobilica. Izvolite, glavni imam. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neizmjerna hvala i zahvala uzvišenom Allahu, salavat i selam na posljednjeg Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na poslanikovu časnu porodcu, njegove ashabe i na sve one koji su živjeli i žive sa istinom u srcu do sudnjega dana. Uvaženi muftija Zenički, hafize, profesor dr. Mevludin Efendija Dizdareviću, uvaženi profesore i mentore, hafize, profesor dr. Kenan Efendija Musiću, uvaženi rukovodioci službe muftijstva Zeničkog, poštovani i cijenjeni kolege i mami, hafizi, braće i sestre u islamu, koristim priliku da na samom početku u ime Medžlisa Islamske zajednice Zenica, u svoje lično ime, sve vas srdačno poselamim i zaželim vam hajirli, mubarek, sretnu, lijepu, ugodnu, novu 1466. hidžretsku godinu. Medžlis Islamske zajednice Zenica u svojim programima trudi se da što više aktivnosti u službu naših vjernika, naših članova, onih koji žele da čuju nešto lijepo, trudimo se da što više aktivnosti vama u službu stavimo, a posebno nam je drago da evo nakon nekoliko godina imamo priliku da se možemo družiti u ovako jednom lijepom kompleksu Sultan Ahmedove džamije, Islamskog centra Sultan Ahmed u Zenici i na jednom otvorenom, kazao bih, lijepom prostoru da se družimo i da obilježavamo ovako važne događaje. Obzirom da večeras imamo predavača, večeras je sa nama tu i muftija Zenički, ja neću dalje ništa duljiti, samo još jednom da vam zaželim svima hajirli novu hidžretsku godinu i zahvaljujem vam se što ste odvojili svoje vrijeme da večeras budete ovdje sa nama. Selam aleikum. Našeg večerašnjeg gosta, predavača, ne treba posebno predstavljati, ali evo dozvolite mi da kažem da je hafiz profesor dr. Kenan Musić, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu, da je autor mnoštva knjiga i da je veoma istaknuti naučni radnik što se tiče teološkog pitanja na području Bosne i Hercegovine, hadijskih nauka, tako da koristimo priliku da mu se posebno zahvalimo što je večeras ovdje sa nama i da ga pozovemo da vam se obrati. Hafize, buj. Euzu billahi mine šeitanir rađim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Hvala dragom gospodaru koji nas je stvorio, hvala njemu koji nas je uputio i hvala njemu koji nas je počastio večeras da veličajući njegovo ime i spominjući njegovo ime i sjećajući se njegovoga miljenika Muhammeda
dočekujemo novu hidžretsku godinu. Hvala Allahu koji nam je dao da je prije nas bilo čestitih ljudi koji su uložili trud i napor, pa mi danas Allahu na seždu padamo. Možda je naš najveći uspjeh ako kada nas zemlja prekrije, po ovoj našoj Bosni budu hodili ljudi koji će Allaha veličati, njemu na seždu padati. To će biti naš najveći uspjeh. Hvala gospodaru koji nas je okupio. Želim vas sve posalamiti, braćo i sestre, uvaženog muftiju, glavnog imama, kolege imame. Dok je Ahbab spominjao nešto malo o mome životu, zaboravio je reći najvažniju referencu, a to je da sam zenički zet. Sve ove druge reference su u ovom trenutku manje važne, jer čovjek osjeća dužnost da svoju tazbinu pazi. Često mi vidimo ljude oko nas ko teret. I zapamtite da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je prvu objavu dobio, znate kako je uznemiren došao kome? Došao je svojoj voljenoj Hatidži. Pa joj je kazao, prepao sam se za sebe. Pa je ona njemu tada kazala svjedočanstvo kakav bi istinski vjernik i vjernica trebali biti. Kazala mu je Mubarek Hatidža, kella wallahi la yuhzik Allahu ebeda. Kaže Muhammede, nikada te Allah poniziti neće. I onda je nabrojala inneke letesilu rahim, održavaš rodbinsku vezu. O tahmilu kel, ko je opterećen, ti priđeš da mu pomogniš, da ga rasteretiš. O tu'inu ala nevaibi deher, kada ljude zadesi neka nedača, ti požuriš da im budeš od pomoći. Draga braćo i sestre, samo bereket onoga što su uvaženi imami, zato ni ja ni glavni imam nismo željeli da im okrećemo leđa, samo bereket onoga što su proučili od Kur'ana i onog slavljenja Allaha Đelešanhu i spominjanja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U muslimovoj hadijskoj zbirci je hadis la taqumu sa'a, neće nastupiti sudnji dan. Wa fi dunya man yaqulu Allah Allah, dokle god na dunjaluku bude jedna osoba koja govori Allah Allah. Bereket koji se izlio ovdje. Pa onda slušate kako su oni prošli kroz to, vrlo brzo u par minuta, pa započinju sa surom Nebe, sura vijesti. Svi znate, to je prva sura u 30. džuzu, a danas je sve u vijestima. I najviše se vijesti treba čuvati kad su laž, jer nas znaju dovesti u probleme. I najviše treba čuvati glavnu vijest. A mi tu učimo svoju djecu čim malo stasaju. Koja je glavna vijest? Glavna vijest je da niko ovdje na dunjalku ostati neće. Suština vjere je da daje odgovor i gospodar od Adem alejhi salama do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana šalje poslanike da nam dadne odgovor na to suštinsko pitanje: kuda idem? I onda ovaj zadnji ajet, naravno svaki od tih ajeta koji je proučio uvaženi imam zaslužuje da insan stane, možda da stoji satima pred Allahom i da taj ajet ponavlja. Jevme jakumu ruhu val melaike, na dan kada Džibril i meleki budu u safovima. U Sultan Ahmedovoj džami klanja smakšan, razmišljam, zamislite, to je prizor sudnjega dana, je prizor koji mi imamo u našim džamijama. Kad će melek, Džibril i meleki pred Allahom u safovima stajati. La yetekellemuna illa men edine lahur rahman. A govorit će, evo, mene su pustili u međusu da ovdje govorim. Kod Allaha ko će govoriti? La yetekellemuna illa men edine lahur rahman. Govorit će samo onaj kome Allah kaže ti možeš govoriti. Na dunjaluku ljudi naklapaju i govori istine, govori neistine. Kod gospodara samo će govoriti onaj kome Allah dadne pravo da govori. I posljednji ajet, kad kaže gospodar inna anzarnakum azaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadah. Zamislite taj prizor, ovu godinu koju hidžretsku ispraćamo, a i onu po gregorijanskom kalendaru kad ispraćamo, mi smo je nečijim ispunili. To je svaki dan je poput sanduka koji smo nečijim ispunili, nešto je otišlo Allahu. I dobroga i lošega i ovakoga i onakoga. I onda ovako kad ispraćamo hidžretsku godinu kažemo ja Rabi,
počasti nas da se ne zastidimo bilo čega što je u tom sandu. Kaže gospodar, inna enzarnakum azaben kariba. Jevme janzuru mer'u ma kaddemet ila. Čovjek će gledati šta je uradio. Sva će djela naša doći pred nas. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. I kazat će nevjernik da sam Bog do zemlje ostao. U hadisima se spominje da će to kazati u trenutku i zato kada ispraćamo jednu godinu, najznačajnije je da se preispitamo šta smo ostavili za sebi. Ne da se previše bavimo time, nego da donesemo odluke šta će biti u sljedećoj godini. Šta je to što želimo da vidimo dobra? Šta je to što želimo da vidimo da smo loše uradili, da sklonimo, da ne bude dio našeg života? Kaže se u predajama da će nevjernik vidjeti kako će Allah proživjeti dva ogna. Jedan ima rogove, drugi nema. Pa će kazati gospodar, prije nego što mi ljudi budemo račune polagali, jedni drugima halaljivali naše prava, međusobna hakove. Kazat će gospodar uzvišeni onoj rogatoj ovci, kaže, ovu si ubola, sad će ti se ona osvijetiti. I kad se osvijeti ova šukava koja nema roga, tada će ih Allah pretvoriti u prašinu. Svaki će nevjernik tada kazati, jer ništa nije u sanduke svoga života stavio. Da sam Bog do zemlje ostao. Pa onda drugi imam nam uči suru Bekare o hađu, gdje je gospodar uzvišeni kaže onu dovu koju mi učimo na namazu, Rabbena atina fid dunja hasene, gospodaru daj nam na ovome svijetu dobro, wa fil ahireti hasene, i dadi nam na budućem svijetu dobro. I kad gledate, subhanallah, znam da su se mnoge hađije vratile i ovdje u Zenicu. Meni je taj fenomen Mekke, kogod je bio tamo, kako je to Ibrahim a.s. opisao, bi vojadin rejvi di zera, gospodar, ovdje nije ništa, nema usjeva, nije drvjeća, nema vode, nema ništa. I nije skentum in furrijeti. Čak kaže Ibrahim a.s. naselio sam od svoga potomstva. I onda kaže Ibrahim a.s. Feđa'al ef idete mine nasi tehu i lehi. Mekka je dova Ibrahima a.s. Kaže Ibrahim, ja rabi, neka hrlije srca tom dijelu dunjalku. I nema vjernika i vjernice da ne priželjkuje da dođe, da zijareti Meku, da obiđe, da učini tavaf Kabi, prvoj džami. On nas je podsjetio na to. I podsjetio nas na ravnotežu. Daj nam na ovome svijetu dobro, na budućem svijetu dobro i sačuvaj nas kazni. I zato kaže ulema, hoćeš da znaš ko je imućan, ko je fukara. El gina wal fakru ba'da al ardi ala Allah. Tek kaže kad pred Allaha izađemo i kada vidimo, kad se izvagamo kod njega, tad ćemo znat ko je fukara, ko je imućan. Možda čovjek ima ne znam ti koliko bogatstva, a nema kod Allaha ništa. A možda čovjek živi skromno, a ima kod Allaha mnogo. Zatim, zanimljivo je, uči nam suru Bekara. Najduža sura, 48 sahifa. Zašto? Zato što je najveće iskušenje upravo sa materijalnim dobrima. I zato je najduža sura u Kur'anu, sura koja govori o krađi. Zašto? Zato što brat na brata zna krenuti ili ne do ovog čitav život ne pričati, sestra sa sestrom ne pričati zbog prokletog dunjaluka. I najveći izazov je da se odgojimo, da znamo da su materijalna dobra samo sredstvo. Brat ti treba biti važniji od svega što ti Allah dao da imaš od materijalnih dobara. Tvoja domovina gdje Allahu slobodno na seždu padaš treba ti biti bitnija od svih materijalnih dobara, jer kroz takav odnos ti braniš svoju domovinu. Jer ako nisi spreman radi Allaha dati ono što treba da dadneš u vremenu mira, od truda, znoja, odgovornosti, ozbiljnosti, misliš kad dušmani dođu i kad se sa njima treba sukobiti da ćeš biti spreman? I zato ova naša druženja su prilika da se podsjetimo. A zatim uči nam iz sure Ali Imran, sljedeći imam, šehid Allahu, Allah svjedoči. Braćo i sestre, ako hoćemo da znamo koliko pravilno vjeru razumijemo, gledaj čega te je najviše strah da izgubiš. Vjernika i vjernicu je najviše strah da ne izgubiš šehadet koji nosi u srcu i šehadet koji živi u svome životu. A zanimljivo je u suri Ali Imran, porodica Imranova. Danas naše porodice imaju ozbiljne krize.
Otuđili smo se jedni od drugih, udaljili se, ne idemo jedni drugima. Evo ljeta, iskoristite, molim vas, iskoristite ovu priliku. Nemojte da prođe dan, ako ništa, nazovi nekoga. I reci radi Allaha to čini, tako mi Allaha, Allah će te dočekat s time. Jer održavaš rodbinsku vezu. Nazovi komšiju, nazovi prijatelja, nazovi nekoga. Koliko tako vam Allaha ima, Alu Imran, porodica Imranov. U našim porodicama, ljudi koji su nam učinili dobro, a mi smo ih možda skroz zaboravili, ni u dovama ih se ne sjećamo više zvan. Alu Imran, Allah svjedoči. I na kraju, posljednji uča, četvrti uči suru Zumer. Mi evo, na kraju jedne hidžretske godine se okupili. Sura Zumer znači skupine. I niko u džennet neće ući sam. Moraš imati skupinu sa kojom ćeš ući. I kaže gospodar, وَسِيقَ الَّذِينَ تَقَوْ رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرَ. Kaže, bit će ono dostojanstveno vođeni u džennet oni koji su Allaha bili svjesni. حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا. Pa kada dođu pred džennet, braćo i sestre, znate da džehennem ima 7 vrata. Allahova milost je takva da džennet ima koliko? 8 vrata. I Allah će dat kad dođu pred džennetske perivoje, pred džennetska vrata, svih 8 vrata će se otvoriti. I na svaka vrata će ulaziti oni koji su zaslužni za ta vrata. Pa oni koji su postili na vrata Rejan, oni koji su klanjali na ta i ta vrata. Meni je posebno drago što ste se okupili da nekako ovu godinu hidžretsku posmatramo kao nešto što je Allahov dar nama bio. Ovo je dar koji smo, kako to ulema kaže, čovjek živi između 3 dana. Između dana koji je iza njega, kad bi sve na dunjalu koji imao, ne može ga nazad uzeti. Ne može kazati, hoću taj dan nazad, taj dan je prošao. Ovaj petak koji smo sa akšamom ispratili, kad bi sve na dunjalu koji imali, ne možemo vratiti jedan milisekundu toga dana. Wala asri innal insana lafi husr. Tako mi vremena, zaista je svaki čovjek na gubitku. Beba kad se rodi prvom sekundom svoga života, ona je izgubila tu sekundu, ne može nikako vrat nazad. I kaže, imaš onaj dan, neš put koji, evo, koji mi svjedočimo. I mi danas svjedočimo ovaj dan. Imaš dan koji je mevu'ud, koji ti obećan. A sve na dunjalku da imaš, ne možeš ga sebi garantovati. Hidžra Božije poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je najznačajniji planetarni događaj koji se desio. Kaže, kada se ocjenjuje neki događaj, ocjenjuje se prema onom utjecaju koji je imao na sve što se dešava. Nema meridijana, nema paralele na svijetu da hidžra Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nije ostavila neki trag na to. Jer gotovo da nema mjesta da ne žive oni koji njemu svjedoče da je poslanik, koji nose Kur'an u srcu, Božju objavu, koji vole Allaha Đelešanuhu, vole poslanika, vole poslanike, svjesni su Malik i Jeum i Din, svjesni su da svaku godinu svoga života trebamo živjeti svjesni da ćemo stati pred Allaha i da će nas On pitati šta smo radili. I zanimljivo je, kada je poslanik učinio hidžru i ušao u Medinu, tada se desila jedna dova slična Ibrahimovoj dovi. Ibrahim je učio dovu gospodaru, ostavi Ismaila i njegovu majku, tu nema ništa. Pa znamo, provrlo je i vrelo zemzem ispod Ismailove noge. Provrlo je jedno vrelo kad je Resulullah učinio hidžru i ušao u Medinu. A to je da je jedna majka poput naših majki prišla Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kazala, Allahov poslanice, svi su došli da te pozdrave, da te posalame. I svi su došli da te pomognu. A ja sam dovela sa sobom svoga sina Enesa. I kad gledate budućnost našega naroda, hvala Allahu, prelijepo zdanje, sve pohvale i muftiluku i međlisu i našoj islamskoj zajednici. Zapamtite da budućnost imamo onoliko koliko uložimo u mlade. Onoliko koliko uložimo da mlade duše spoznaju svoga gospodara i slobodno odluče da žive odano njemu. Prvi događaj nakon hidžre, Muhammed a.s. gradi džamiju, naravno, ali odgaja ljude. Kaže, dolazi majka i kaže, evo ovog mog sina, pa ne bude uz tebi. Enes je bio uz Muhammed a.s. punih 10 godina. Nikad mi za nešto što sam uradio, nije Muhammed a.s. rekao, što si to uradio? Niti za nešto što nisam stigao da uradim, zašto to nisi uradio? 10 godina sa njim.
jedne prilike vidjela njegova majka na licu Muhammeda alejhi selama bedrinu, vidjela je veselje, vidjela je radost, da je nešto Enes lijepo uradio. I šta je majka uradila? Uspostavila nam je muđizu koja je živjela preko 100 godina iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zamolila je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem: "Allahu poslaniće, molim te prouči dovu za Enesa." Jel mi, smo mi prestali jedni za druge učiti dove? Jesmo mi prestali tražiti jedni od drugih dove? Jesu li možda neka razilaženja u nekim razumijevanjima i razlog da danas imaš veću mržnju možda kod pojedinih muslimana prema muslimanima nego li prema dušmanima koji su ju ubijali i klali? Kaže Allahu poslaniće, prouči dovu Enesu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam govori o vrijednostima. Diže ruke Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Allahumma atil umurahu." Ja Rabbi, nek ima dug život. Da dug život nije vrijednost, ne bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Enesu za dug život. Wa akthir ma lahu wa waladahu. I dadni mu obilan imetak, nek ima obilno od imetka i nek ima brojnu porodicu. Enes je živio iza Resulullaha gotovo 100 godina. Nijedan posao, on sam kaže, nisam počeo da radim trgovinom ovo, da mi Allah nije dao bereket, da nisam uvijek bereketom dovije Muhammed alaih salama uspijevao. I 200 je potomaka on imao. 200. I kad gledate hidžru, prvi događaj koji je došao, mi znamo, gradi Resulullah džamiju, naravno, da bi se ljudi odgajali. Ali vezuje se za ljude da bi ljudi razumijevali život. I današnja generacija, ja vas molim, mi koji smo srednjih godina ali prišli, što kažu, akšamu i jaciji svoga života, moramo uložiti trud i napad. Pod velikim napadom je kompletna ova generacija ispod 30. godina. Njihovo vrijeme se krade. Njima se smisao krade. Njima se uzima najvrijednije što imaju, a to je spoznaje ovoga života. A hidžra nam u tome pomaže. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "El muhađiru men heđara ma neha Allahu anhu." Da je istinski muhađir onaj ko ostavi ono što je Allah zabranio. I vi znate otprilike, mi kada imami, hatibi, vajzi, kada govorimo o tome, mi govorimo da treba ostaviti kladionce, ostaviti alkohol, ostaviti razrad, ne do Bog da insan ti putem ide. A znate šta je prvo i zbog čega nikako da se iščupamo iz tog blata grijeha i harama? Šta je prvo što čovjek treba ostaviti? Ono što ste vi, alhamdulillah, večeras ostavili. Na 1000 ste mjesta mogli biti. Možda i utakmice gledati, jel? Na 1000 mjesta, 1000 stvari radi. Prvo što čovjek treba ostaviti. I kad to ostavi, svaki će haram ostaviti. Ako to ne ostavi, neće ni jedan haram ostaviti. Najveća zabrana i najveći haram je da svoje srce pokloniš onome ko nije dostojan. Da ne spoznaš Allaha, da nemaran prema njemu budiš. I kad odgajamo djecu svoju, kad odgajamo generaciju, kad govorimo s mladim ljudima, reci, osjeti slast da te gleda onaj koji ti je vrijedniji od 8 milijardi ljudi na svijetu. Da te 8 milijardi ljudi gleda. Šta ti vrijedi sutra kada s ovoga svijeta odiš? A kad stojiš pred Allahom, on te gleda. Hidžra, braćo i sestre, u ovom je vremenu našim je prije svega da odbacimo nemar, da odbacimo ljenost. Vi znate da je dova Muhammeda sallallahu alaihi wasallam: "Allahumma inni a'udhu bike min al-ajzi wal-kasal." Gospodaru, sačuvaj me od nemoći i od ljenosti. Kaže ulema, nemoć nije stanje koje biraš. Nemoć je stanje koje dolazi. Koje stanje čovjek bira? Biraš ljenost. Kada kao narod, kao zajednica odaberemo da budemo ljeni, onda sve što nam dolazi jeste okolnosti, mi ne možemo ništa, jer smo odabrali ljenost. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne odlazi iz Mekke dok se nije pobrinuo da zadnji od muslimana i muslimanki ne izađu iz Mekke. Posljednji, kao dobar kormilar, napušta brod Mekku, jer ne može, u Mekki nije slobodan, i odlazi u Medinu. Od tog momenta mi smo, braćo i sestre, ponosni da onaj čovjek koji je na čelu vojske od 10.000 ljudi ušao u Mekku 10 godina nakon hidžre. Mi od agresije na našu domovinu već govorimo o 30 godina od agresije na našu domovinu. Resulullah se za 10 godina vratio pobjedonosno u Meku
I ni jedna čast nije povrijeđena u Mekki. I ni jedna kuća nije obijena u Mekki. I ni jedan imetak nije uzurpiran u Mekki. Za 10 godina promijenio je arabijski poluotok. Čime je promijenio? Braćo i sestre, upravo sa onim što sam rekao da je naš najveći zadatak. U onoj mjeri u kojoj moja djeca znaju za Allaha, znači i za namaz, i za džamiju, i za svoju zajednicu, i za Kur'an. Ako ne znaju za Allaha, onda neće znati ni za što. I zbog toga naš najveći zadatak jeste da nastojimo da uz Božju pomoć prenesijemo vrijednosti sljedećim generacijama, kako bi iza nas ostali oni koji Allaha znaju, koji njemu na seždu padaju i da naša dobra djela traju do sudnjega dana. Kada smo se ovako lijepo okupili, meni su dali pola sahata, mislim da sam iskoristio svoje vrijeme, a prelijepo mi je, lijep se hal osjeća, lijepo stanje se osjeća. Ja vas molim, imajte to na umu. Kad god ste na nekom mjestu gdje se Allah dželešanuhu spominje, gdje se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem spominje, gdje se muslimani radi Allaha druži, zamolite Allaha bereketom tog njihovog druženja. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Hum qaumun la yashqa jalisuhum." To je skupina kogod sa njima bude sjedio, stojao, družio se, neće biti nesretan. Ja molim Allaha dželešanuhu da budemo sretni na oba svijeta. Molim Allaha da vam dadne bereket u godini koja je pred vama, da i meni i vama oprosti sve grijehe koje smo učinili u prošloj godini, ali da prije svega razmišljamo o tome šta ne želimo od grijeha da u narednoj godini imamo. I još jednom, da gledamo da u ovome, evo, alhamdulillah, periodu ljeta, kada nas ima više i djeca su slobodnija, uložimo trud i napor s našim imanima, u našim mektebima, sa našim halkama hifsa, da uložimo trud i napor da iza nas Allahu dželešanuhu na seždu padaju generacije. Jedan od ljudi mi je spomenuo i time ću završiti. Kaže, učio sam djecu u mektebu. Hoćeš da ti kažem koji mi je najdraži moment na svijetu? Tokom agresije, par momaka kod mene je naučilo džuzame, čitam. Jedne prilike, puca men neko na vrata i kaže, u Sarajevu je problem. Kaže, vidiš, golema leđa, odmah kontaž gdje si parkirao auto, udara on, puca na vrata. Ja gledam koje, kaže, vidim neki mladić. Siđem, otvorim vrata, a kaže, on naziva selam i zagrli me. I kaže, sjećaš se ti meni? Kaže, ne sjećam. Kaže, ti si radi Allaha nas iza sabaha učio Ahmed džuzu. Ja sam, alhamdulillah, sada magistar, oženjen, troje svoje djece imam, učim ih Kur'an, učim ih vjeri. Kaže ta insan meni, tako mi Allaha da kažu, dunjaluk je tvoj. Ili to dobro koje Allah dao da potekne, a ja nisam ni svjestan da ono teče. Ja bih rekao, ja rabi, nek mi traje ono što je kod tebe. Jer ono što je kod ljudi, nestaje i prolazi. I zato gospodar uzvišeni kaže: "La yadhillu rabbi wa la yansa." Kod moga gospodara ništa neće biti izgubljeno, niti će Allah bilo šta zaboraviti. Šta god učiniš, ostaviš Allahu da ti čuva, znaj sigurno da ćeš naći. Ja molim da što više od toga bude ono što će pomoći sljedećim generacijama da znaju za Allaha, da znaju za poslanika, da znaju za svoju zajednicu, da nas Allah počasti onako kako smo se okupili ovdje u njegovoj milosti i u pokornosti, da nas Allah zajedno sa našim voljenim okupi u džennetu. Amin, ja tamo radim. Salamu alaikum. Zahvaljujemo se hafizu profesoru Musiću. Ciljano smo kazali, profesore, da ste vi naš gost, a da niste musafir, naravno znajući za vašu vezu u Zenici. A besjedom će vam se obratiti i muftija Zenički, hafiz profesor dr. Mevludin Efendija Dezdarević, kojeg pozivamo da se obrati. Izvolite, muftija. Bismillahi, elhamdulillahi, vasallallahu ala rasulillah, poštovani glavni imam, uvaženi hafize, profesore, uvaženi braćo i sestre, dame i gospodo, cijenjeni kolege koji ste nas, imami koji ste nas ovako sjajno počastili ovim predivnim kasidama, predivnim učenjem Kur'ana i Kerima, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon ovakvih toplih, imanski natopljenim riječima mog kolege i prijatelja Dragulja Islamske zajednice, hafiza profesora Kenana Musića, ja zaista ne osjećam potrebu išta da dodam.
Moje je večeras da šta ne pokvarim. I na jednoj strani i na drugoj strani da vam evo u ime svoje, u ime islamske zajednice, mubareklejšem novu 1446. hidžretsku godinu. Hvala Allahu, muslimani su dočekali i ovu godinu, dočekali smo ovo novo vrijeme, novo računanje, ali svako novo računanje zahtijeva od nas da postavimo sebi pitanje, a šta ću dalje? I ja bih rekao da musliman ima dvije obaveze nad svakom novom godinom, nad svakim novim računanjem vremena, nad svakom novom otvornom stranicom. Prvo da se zapita šta je od dobroga i lošega uradio prethodnoj, a na drugoj strani da sebi postavi pitanje šta ću ja biti sljedeće godine. I ja bih rekao da su muslimani općenito kao narod odveć okrenuti prošlosti, a premalo razmišljaju i promišljaju o budućnosti. I ja bih zamolio svakoga od vas da zamišlja svoju budućnost, da razmišlja o svojoj budućnosti, da znate, da postavite sebi pitanje gdje ću ja biti za 10 godina? Gdje će moja porodica biti za 10 godina? Šta će biti sa islamskom zajednicom i muslimanima za 10 godina? Šta će biti sa Bosnom i Hercegovinom? Šta će biti sa ummetom? I šta će biti sa čovečanstvom? Jer danas živimo vrijeme gdje mnogo što šta navršaju. Narod Džulan Efendija bi rekao, steona su vremena, nešta će poroditi. I zaista mi živimo steona vremena, vremena koja su bremenita. I zbog toga od suštinske, od krucijalne važnosti, da mi muslimani u Bosni i Hercegovini razmišljamo o tome šta će biti sutra, šta će biti za 10 godina, šta će biti za 20 godina, jer ukoliko mi ne budemo razmišljali o vlastitoj budućnosti, vjerujte, neki drugi će razmišljati. Imate jedno pravilo koje kaže, ako nisi za stolom, onda si na stolu. Što znači da je naša primarna obaveza narod koji je preživio genocid, narod koji je preživio Srebrenicu, narod koji je preživio sve što smo mi preživjeli, a Derviš Sušić, veliki bosanski pisac, kaže kakva nam je historija, čudo se sjedi, ne rađamo. Mi nemamo pravo na neoprez. Mi smo mal narod, tek nekoliko miliona duša okruženih morem od 750 miliona kršćana. Golema je to spoznaja. Pazite, i zbog toga velim, naša je obaveza da razmišljamo šta ćemo, jer čim počneš razmišljati i zamišljati budućnost, ti utječeš na nju. Po čemu ćemo pamtiti prethodnu godinu? Muslimani Zenice će pamtiti po otvorenju ovog spektakularnog velikog objekta, kompleksa ili islamskog centra Sultan Ahmed Zenice. Dakle, da muslimani Zenice imaju ovakav prostor, da se mogu okupiti, da mogu živjeti svoju vjeru, da mogu dostojanstveno živjeti svoju vjeru u 21. i 22. vijeku, ako Bog da, a čovječanstvo ili muslimanski svijet pamtit će prethodnu godinu po ubijenoj djeci Gaze. Gotovo 40.000 duša ubijeno je u prethodnoj godini, u prethodnih nekoliko mjeseci, pred reflektorima, pred videoobjektivima, pred društvenim mrežama. Mi to svojim očima izravno gledamo i mnogi na to, mnogi oni koji mogu, oni koji se istinski pita u svijetu, to šute. A pazite, taj narod je okružen, Gaza je okružena morem muslimana, ne kršćana. Mi smo narod okružen morem kršćana, a oni su narod okružen morem muslimana i preživljavaju ovo što preživljavaju.
Molim Allaha Đelešanu da svakova od vas nagradi za večerašnji boravak ovdje, da vam dragi Bog i svoje milosti primi svako dobro pa i najmanje djelo koje ste učinili u prethodnoj godini, da vam oprosti svaki pa i najmanji grijeh koji ste uradili u prethodnoj godini i da vam učini, uputi vaša srca, da vam porodice učini istinskim dunjalučkim džennetom, da u sljedećoj godini budemo bolji, čestitiji, odgovorniji nego što smo bili u prethodnoj godini. Još jednom se zahvaljujem glavnom imamu, magistru Sumedire Fenikovlici, zahvaljujem se mom prijatelju, kolegi, dragulju islamske zajednice, hafizu, profesoru Kenaru Musiću, koji je, napominjem, mentor našem glavnom imamu za doktorat i molim te, hafize, počeraj ga što prije da doktorira. Još jednom se zahvaljujem kolega imamu, zahvaljujem svima mama i da proučimo jednu dofu. بما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوب العادين اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوب العناطات اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة Amen. Koristimo priliku da vam se još jednom zahvalimo na prisustvu večerašnjem programu, da zamolimo uzvišenog gospodara da vas nagradi i da vam ukabuli vrijeme provedeno slušajući ovaj lijepi program i ove lijepe vazove, korisne vazove, a do sljedeće prilike, ako Bog da inšallah, masu za selam.